Borka Stanivuković odavno je prevalila sedmu deceniju. Ona je samo jedna od članova 2600 porodica koje su obuhvaćene podelom pomoći najsiromašnijima. Jel valam, nemam penzije, nemam ništa i tako. A koga imate, koga će hraniti ova hrana? Da pa hraniti ja najviše. Sami živite? Pa živim sama, da. Grad je za pakete pomoći u kojima je brašno, šećer, ulje, pasulj, konzervirana hrana i testenina, ali i prašak i neophodna hemija opredelio 8,5 miliona dinara. Grad Novi Sad je gledao sve ove godine, dok je kriza teška ekonomska, da ne smanjuje budžet za socijalna davanja i uspeli smo da čak ga nešto i povećamo, tako da pomažemo mnogim porodicama kojima je pomoć potrebna. Pomoći, nažalost, nikad nije dosta, ali se trudimo da budemo društveno odgovorni kao grad. Program socijalne zaštite od nivou grada je vrlo raznolik i zaista podrazumeva jako veliki broj aktivnosti. Mi se nadamo, odnosno sigurni smo da će budžet ostati na nivou isto kao i ove godine, gde je on povećan u odnosu na prethodnu, a ukoliko nam bude omogućeno, mi ćemo ga i povećati. Crveni krst i Gradska uprava za socijalnu i dečiju zaštitu uradili su socijalnu kartu na nivou grada. Sada trenutno u našem programu imamo 7000 porodica sa negde oko 23000 pojedinaca. To su lica koja po nekom osnovu imaju pravo da dobiju određenu vrstu pomoći. Do 10. decembra paketi će biti deljeni prosečno za 200 porodica. Većina korisnika su porodice iz nehigijenskih naselja, radno nesposobne osobe, nezaposleni, ali i samohrani roditelji.